Koristili smo ovu priliku, doneli smo određen broj knjiga da se pokloni deci ovde, školskoj deci, to su uglavnom slikovnice, bojanke i knjige koje su prilagođene tom uzrastu. Moja poruka je na svakom mestu, u svako vreme, svim ljudima sveta da se trude da žive u slozi i u ljubavi i na tom putu mislim da je najveća sreća i najveća će blago koje mogu da imaju knjiga. Iz nje će da nauče mnogo toga što je lepo, što može korisno da im bude u životu, naučit će se da vole i da budu voljeni ako treba, a mislim da je to želja svakog čoveka, i da voli i da bude voljeni.